Dobro jutro. Adelo, u ovom drugom javljanju iz Tuzle nalazimo se u Domu zdravlja gdje se i ovoga jutra vrši vakcinacija protiv COVID-19. Moram reći na ulazu da smo primijetili red, dakle ima zainteresovanih ljudi, naravno to još uvijek nije dovoljno s obzirom na to da je postotak vakcinisanih dosta mali, ali evo saznaćemo konkretnije da li se možda posljednjih dana situacija nešto mijenja i kakva je situacija trenutno sa procesom vakcinacije. Dobro jutro, želimo joj gošći, doktorici Džani Atlić. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i bolje vas našla. Vama i vašim gledalcima. Evo, jutros ima ljudi koji su zainteresovani za vakcinaciju, kako protiče proces vakcinacije i da li možda je u posljednje vrijeme on povećan, čemu se svi nadamo? Vakcinacija u Domu zdravlja Tuzla protiče prilično dobro. Od mjeseca marta, kada smo mi počeli sa procesom vakcinacije, vidi se veliki napredak. Kažem napredak iz razloga što danas evo raspolažemo velikim brojem, to jeste dovoljnim brojem vakcina i dajemo za prvu dozu tri vrste vakcina, Modernu, Pfizer i Sinopharm, a za revakcinaciju iz te nabrojane tri i još dodatno AstraZeneca. Ono što je novo u posljednje vrijeme jeste da je počela i vakcinacija djece starije od 12 godina uz pratnju roditelja. Prije koliko vremena je počeo ovaj proces, koliko do sada imate vakcinisane djece, kakva je zainteresovanost? Da, prije par sedmica počeli smo sa vakcinacijom djece iznad 12 godina prema preporukama sa federalnog nivoa. Preporuke jesu da to budu djeca iznad 12 godina koja imaju neke teže dijagnoze, djeca koja su sklonija oboljevanju i ona djeca koja bi, ako se desi infekcija COVID-19 virusom, imala neku težu kliničku sliku. Naravno, moguće je vakcinisati zdraviju djecu, to je djecu koja nemaju teže dijagnoze uz pristanak njihovih roditelja. Važno je znači da dođu u pratnje jednog ili oba roditelja koji će dati odobrenje za vakcinaciju djeci. Kakva je do sada zainteresovanost djece, odnosno njihovih roditelja? Koja su najčešće pitanja koja oni za vas imaju, imali nekih dilema? Obzirom da je to krenulo nazad par sedmica, još uvijek se, ja mislim, nije dovoljno čulo da smo mi počeli sa vakcinacijom djece, pa ovako kada roditelji dođu da vakcinišu sebe, usput postaje pitanja, mi naravno i kažemo, tako da budu radosni što su počeli vakcinacija djece, obzirom da je epidemiološka situacija trenutno u našem gradu prilično loša. I obzirom recimo da ovaj val pandemije karakteriši to što dosta djece je pozitivno, tako da je jako dobro što smo počeli sa vakcinacijom djece. Da, evo, kao što ste spomenuli, i veliki broj djece je u posljednje vrijeme zaražena koronavirusom, ali i odraslih, mnogo je ljudi u bolnicama. Da li još uvijek imamo strah od vakcina, biranje vrste vakcina? Kakav je odnos generalno građana? Da li se to malo popušta i više vjeruje nauci, a nikako onim informacijama koje nisu provjerene? Pa građani su generalno zabrinuti. Ono što mogu reći jeste da većina osoba koje su pozitivne na koronavirus, većinom su nevakcinisane osobe. Naravno, desi se da to bude nekada osoba koja je vakcinisana, ali veoma je bitno da oni imaju veoma blagu kliničku sliku. Dakle, to su one neke simptomi tipa gubitka čula, mirisa, okusa, temperatura par dana i ništa teže. Što se tiče vakcinacije za djecu iznad 12 godina, osim na ovom mjestu gdje se još mogu vakcinisati, u kojem terminu i šta je potrebno evo, da bi došli i primili neku od vakcina? U Domu zdravlja mi imamo 7 punktova, na svakom od punktova nalazi se ljekar koji će izvršiti pregled kako djece tako i odrasli. 2 punkta nalazi se u Domu zdravlja Tuzla, jedan u ambulanti Mikrostanca, ambulanta Slavinović i Bukinje, Husino i Solina. Punkt Domu zdravlja radi od 8 do 21 sat, svaki dan, znači od ponedjeljka do petka i subotom do 15 sati, a ovi ostali punktovi od 8 do 15 sati. Evo, moramo još jednom podsjetiti važnost vakcinacije kao trenutno jedinog načina da smanjimo širenje koronavirusa. Da,
Mi smo počeli sa davanjem treće doze unazad par sedmica i jako smo zadovoljni odazivom građana, ali mi primarno radimo na tome da se vakciniše prvom i drugom dozom da bi mi mogli stvoriti taj neki kolektivni imunitet i da bi mogli da se riješimo ove pandemije koja nas je zadesila i da se vratimo u normalni život. Hvala vam za ovaj razgovor i nadam se da ćemo sljedeći put govoriti o zaista značajnom povećanju broja vakcinisanih i zainteresovanih za vakcinu. Hvala i vama. Govorili smo jutros o vakcinaciji djece iznad 12 godina, dakle uz pratnju roditelja u Domu zdravlja Tuzla i na ostalim punktovima, dakle prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije. Vakcinacija je trenutno jedini način borbe, naravno uz poštivanje higijensko-epidemioloških mjera protiv koronavirusa, tako da poziv svim našim gledateljima koji to do sada nisu uradili da se vakcinišu. Toliko za ovo javljanje.